Poštovani ministre Nikolovski, dragi prijatelju iz IPARD agencije, gospodin Babovski, zaista mi je drago što danas imamo priliku da potpišemo ovaj memorandum o saradnji koji je u suštini sama formalnost, jer naša saradnja datira i nazad u 2013. godini gdje smo počeli sa osnivanjem Agencije za plaćanje u Crnoj Gori i iskustvo Makedonije je nam bilo izuzetno važno, izuzetno bitno kako bismo našu agenciju spremili za evropske izazove. Smatram da je današnje potpisivanje memoranduma o saradnji jedna dobra uvertira za buduću implementaciju ostalog programskog perioda koji se tiče IPARD-a, kao i ostalih obaveza koje imamo na putu ka evropskim integracijama. Ovo je jedan veoma bitan moment za nas, za Crnu Goru, shodno evropskim integracijama, s obzirom da je put koji nas očekuje izuzetno zahtjevan, izuzetno važan i zaista se nadamo da će zajedničko iskustvo i zajednička saradnja doprinijeti međusobnom jačanju kako poljoprivrednog sektora, tako i cjelokupne ekonomije, kako u Makedoniji, a tako i u Crnoj Gori, kako bismo pokazali zajedničku snagu za evropsko tržište, jer zaista naši poljoprivredni proizvođači i prerađivači zaslužuju to. Iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim našim kolegama iz Makedonije za dosadašnju pomoć koju smo imali u samoj akreditaciji IPARD agencije u Crnoj Gori, a i nadam se da ćemo u budućnosti uspjeti da tu saradnju dalje jačamo, da tu saradnju dalje produbljujemo kako bismo došli do jednog zajedničkog cilja, a to je i sami ulazak u Evropsku uniju, a i naravno zarad uspješne implementacije zajedničke poljoprivredne politike, a sve za benefit naših farmera. Još jednom hvala i zaista radujemo se daljoj saradnji i iskoristio bih također ovu priliku da pozovem naše kolege iz Makedonije da posjete Crnu Goru i da zajedničkim razmjenom iskustava budemo još bolji. Hvala puno.